Zvezda ciljala kapitalca od 5 miliona evra, 4 pojačanja su već stigla, a čeka se najavljena bomba. Evo kako sada izgleda prelazni rok crveno-belih. Muhamed Čam Saračević stiže na pozajmicu iz Trabzonspora. Levonogi ofanzivac može da igra na više pozicija u napad, a iza sebe ima i nastupe za reprezentaciju Austrije. Loizus Loizu stigao je za 3 miliona evra iz Hapoel Tel Aviva. Može da igra na krilu, ali i iza napadača. U Zvezdu dolazi kao fudbaler koji je već godinu dana standardan reprezentativac Kipra. Za 3 miliona stigao je i Kristijan Balov. 19-godišnji bugarski talent igra na krilu, može da pokrije poziciju ofanzivnog veziste i predstavlja zalog za budućnost kluba. Abu Fan je bio velika želja Dejana Stankovića, koji ga odlično poznaje iz perioda u Ferencvarošu. Iskusni vezista stiže kao pojačanje za sredinu terena, a iza sebe ima zavidno reprezentativno iskustvo u dresu Izraela. JNM je otkupljen, dok bi Strahinja Eraković mogao da krene njegovim stopama. Dejan Stanković najavio bombu za kraj prelaznog roka, a kao najveće pojačanje pominje se Prince Adu iz Viktorije Plzeň. Reč je o reprezentativcu Gane i napadaču čija se vrednost procenjuje na oko 5 miliona evra. Ako Zvezda uspe da realizuje transfer, mogla bi da dobije kapitalca za kvalifikacije za Ligu šampiona. Kako ste zadovoljni Zvezdinim prelaznim rokom do sada?